dešavala se u centru Beograda. Posetioci tržnog centra Galerija morali su hitno da napuste objekat nakon što se unutra osjetio i dim. To je izazvalo potpunu pometnju i ljudi su bježali. Situacija izazvala je potpunu paniku među ljudima koji su se u tom trenutku nalazili u pomenutom tržnom centru. Prema informacijama koje su objavili domaći mediji, posjetioci su evakuisani nakon što je primijećen, tačnije, kada se osjetio dim u objektu. Na lice mjesta odmah su se našle vatrogasne ekipe. Prema snimcima sa terena ispred galerije se nalazilo nekoliko vatrogasnih vozila. Ljudi koji su se zatekli u tržnom centru u tom momentu morali su da izađu iz objekta dok su nadležne službe provjeravale čitavu situaciju, da ne bi, ne daj Bože, nešto se iznenada dogodilo. U takvim situacijama svaka pojava dima u velikom objektu izaziva ozbiljnu reakciju upravo zbog velikog broja ljudi koji se mogu nalaziti unutra, a mi dobro znamo da je galerija apsolutno uvijek krcata. Za sada, međutim, nema informacije da je neko povrijeđen. Također, u trenutku objavljivanja informacije nije bilo potvrđeno šta je tačno izazvalo tu pojavu dima. Zbog toga najvažnije je reći da se ne treba nagađati da li došlo do požara ili nekog drugog incidenta. Ono što je potvrđeno jeste da je evakuacija sprovedena i da su vatrogasci bili na licu mjesta kako bi provjerili apsolutno i najmanju moguću situaciju. Snimci koji su se pojavili na mrežama pokazuju vatrogasna vozila ispred objekta dok su posetioci napuštali tržni centar. Za ljude koji su se u tom trenutku našli unutra, prizor je sigurno bio i više nego uznemirujući. Posebno kada se u zatvorenom prostoru pojavi dim, prvi prioriteti postaje naravno i bezbjednost ljudi na tako jednom mjestu. Zato su nadležne službe reagovale i objekat je naravno i hitno evakuisan. To jeste, ljudi su evakuisani. Za sada nema potvrde o većoj materijalnoj šteti niti informacija o povrijeđenim licima, a nadajmo se da neće biti povrijeđenih. Također nije poznato koliko tačno trajala je evakuacija niti kada će objekat biti u potpunosti vraćen u normalan sistem.